sadržajnu saradnju Crne Gore i Turske, potvrđuje i današnje potpisivanje sporazuma o pružanju konzularne zaštite crnogorskim državljanima u zemljama u kojima Crna Gora nema svoja diplomatsko-konzularna predstavništva. Odnose Crne Gore i Turske, koji su osnaženi savezništvom u NATO, karakteriše intenzivna ekonomska saradnja, povećanje robne razmjene i stranih direktnih investicija. Eş başkanlarımız ve heyetlerimiz 250 milyon dolar hedefini koydular. Bu rakamı da aşacağımıza inanıyoruz. Türk firmalarının, özellikle de büyük firmaların Karadağ'da yatırım yapmasından memnunuz ve onları teşvik ediyoruz.